Gradski štab za vanredne situacije je pre desetak dana doneo odluku na štabu da se pomognu najugroženije kategorije stanovništva i to kategorije stanovništva preko 65 godina, penzioneri sa najmanjim iznosom penzija do 15.113,01 dinar, a takođe i socijalne kategorije preko Centra za socijalni rad i to najstariji preko 65 godina, nosioci korisnici tuđe nege i pomoći i takođe korisnici novčane nadoknade. Preko Centra za socijalni rad imamo negde oko 370 takvih osoba i 2841 penzioner na teritoriji grada Pirota sa najmanjim iznosom penzije od 15.113,01 dinar. Takođe, tu je negde i oko 70 tak korisnika preko 65 godina preko Crvenog krsta, a koji su korisnici narodne kuhinje. Takvih osoba socijalno ugroženi što penzionera, socijalne kategorije stanovništva, ima negde 3700 i mi smo razmatrali da i nekim drugim slojevima, kategorijama stanovništva van osoba koje su, ajde da kažemo, najugroženiji i imaju preko 65 godina najstariji, a socijalno ugroženi, pomognemo i nekoj mlađoj populaciji. Takođe smo uvrstili i proširili odluku na gradskom štabu da i na 404 korisnika samohranih roditelja, gde su 90 i nešto posto žene, a koji su korisnici dečijeg dodatka, odnosno samohrani roditelji korisnici dečijeg dodatka, pomognemo sa paketima pomoći i ukupno je takvih osoba 3700 na teritoriji grada. Da kažem da je to inicijalna pomoć sa paketima podrške za najugroženije naše stanovništvo, a takođe na gradskom štabu i razmišljamo da proširimo pakete pomoći i na druge kategorije stanovništva koje su možda u ovom trenutku u statusu potrebe, socijalne potrebe. Da. Da li možemo da kažemo vrednost svih ovih paketa? Ja koliko sam mogao da vidim, hodnici škole Vuk Karadžić su pretrpeni. Pa da, pretrpeni su, tu su osnovne higijenske namirnice i osnovne životne namirnice, a vrednost te podrške naše za 3700 paketa je negde blizu 3 miliona dinara.